gledajte, uopšte nije bito sada da mi govorimo o tome ko stoji iza toga. Ono što je najbitnije jeste da postoje ljudi u Republici Srpskoj koji su spremni tako nešto da rade. Vama ne treba bilo kome objašnjavati da Milora Dodik smeta trenutno mnogima. Da činjenica da Milora Dodik u ovom trenutku kada se svijeti kada se međunarodni odnosi nalaze u ovakvim okolnostima, u ovakvoj situaciji kada se traži da sve bude crno-bijelo, kada Milorad Dodik ne pristaje na to da stvari budu crno-bijele, nego da stvari budu realne. Kada Milorad Dodik ne pristaje na to da bude nečija marioneta, nego vodi autentičnu politiku Republike Srpske, kojoj je jedini imperativ da bude u interesu građana Republike Srpske. I to je, to je ono što, što ljudima smeta. Vidjeli ste Kristijana Šmita koji izađe dan poslije izbora i kaže izbori su protekli u feri korektnoj atmosferi. Mm -hmm. To onda, je rekao i OSC. Izbora. Jest, to su rekli svi dan poslije izbora. Onda su odjednom vidjeli da tu nešto mora da se, da se mijenja. E, I šta rade? Mijenjaju u potpunosti priču. Odjednom idu protesti opozicije. E, onda ide dalje to da OSC mijenja priču, da Kristijan Šmit mijenja priču. Kristijan Šmit kaže E, zabrinjavaju ga izbori za predsjednika Republike Srpske i zabrinjava ga, kaže, povećan broj nevažećih glasačkih listića u izborima za predsjednika mm -hmm. Republike Srpske i obrazlažujući sve to spominje susrete Milorada Dodika i Vladimira Putina. Kakve veze ima to što se Milorad Dodik sreće sa Vladimirom Putinom ili sa bilo kim, sa tim kako su građani glasali i kako su oni ubacili svoje glasove u glasačke kutije. Ali ovdje je evidentno da se radi o jednom projektu u jednom projektu u kojem je krajnji cilj da se ukloni Milorad Dodik uh -huh. sa političke scene, kako bi Republika Srpska mogla da bude uklop, uklopljena u tu njihovu slagalicu u kojoj sve mora da bude crno-bijelo, crno a u kojoj će na, u konačnici Republika Srpska da nestane. I to je, to je cijela priča koja se sada vodi. Šta oni sada rade? Oni ulaze u centralnu izbornu komisiju, nezakonito potpuno, dakle, jedan nezakoniti sastav centralne izborne komisije, donosi dalje nezakonite odluke u kojima ide u ponovljeno brojanje glasova. Zbog čega? Ok, nemamo ništa protiv da se ponovno broje glasovi. Ali ukoliko se to radi u skladu sa zakonom, ukoliko pribjegavate tako nečemu protiv zakonito, automatski nam pokazujete da imate e, sumnjive namjere. Šta oni rade? Oni u stvari kupuju vrijeme.